Tokom čitavog decembra se u respiratorni centar na Novom naselju dnevno javljalo oko 1.500 ljudi, te se čini da je došlo do pada. Međutim, ne treba se opuštati jer je broj zaraženih između 1. i 2. januara porastao za 200%. U posljednja 24 sata u te ambulante javilo se oko 600 naših sugrađana. Bilo je pokazan je naravno i trend rasta pozitivnih pacijenata, tako da u posljednja 24 sata u ambulantama na Novom naselju, što na brzom antigenskom ili PCR testu, bilo je pozitivnih oko 160 naših sugrađana. To su svakako brojevi koji su manji u odnosu na period pre nove godine, ali, kako sam rekao, od preključe ti brojevi pokazuju trend rasta, tako da ćemo verovatno tek negde krajem nedelje imati pravu sliku o svim onim dešavanjima 30. 31. preko dana. Respiratorni centar je radio 24 časa bez pauze. Kako će se nastaviti za predstojeće praznike, kaže direktor Doma zdravlja Novi Sad, Veselin Bojat. U nekoliko smo smanjili broj ekipa, pa umjesto 25 ekipa bilo je 17 ekipa u toku dana, što je bilo sasvim dovoljno, da nema gužvi. Bilo je trenutaka kad nije bilo nikoga, bilo je trenutaka kad je bilo po 15-20 pacijenata, što je obezbeđivalo veliku brzinu protoka samih pacijenata i preglede. Kažem, opet taj brod raste, mi smo naravno spremni da vratimo onoliko ekipa koliko trenutni zahtev. U kliničkom centru se trenutno leči 298 pacijenata od virusa COVID-19, od kojih je njih 29 na respiratoru. U vojnoj bolnici u Petrovaradinu hospitalizovano je 19 pacijenata. Apeluje se na sve da se pridržavaju preventivnih zaštitnih mera.